koje je i po čijem nalogu u ime Ministarstva odbrane podržao kampanju za pridruživanje Bosne i Hercegovine NATO-u, nije poznato. Zamjenik ministra iz reda srpskog naroda ne zna kako se amblem ministarstva našao na bilbordima, jer njega, kaže, o tome niko nije obavijestio. Iz Ministarstva odbrane su nam pojasnili da su dali odobrenje da na bilbordima budu obilježje ministarstva, jer se, kako kažu, BiH kreće ka Evropskoj uniji i NATO-u. U odlukama Ministarstva odbrane čini se ne učestvuje zamjenik iz reda srpskog naroda, iako je to po zakonu obavezno. O amblemu na bilbordima koji promovišu ulazak Bosne i Hercegovine u NATO, Boris Jerinić ne zna ništa. Nijedan dokument tipa bilo koje saglasnosti te vrste nije bio u Ministarstvu odbrane. Nije prvi put da oni reklamiraju NATO organizaciju, ali nije mi poznato otkud se nalazi ako već postoji amblem Ministarstva odbrane, da li su ga oni stavili bez saglasnosti, to opet da kažem pitanje za njih. Sve će, kaže Jerinić, provjeriti u ministarstvu koje i zašto dopustio da se amblem Ministarstva odbrane nađe na bilbordu koji najavljuje ulazak Bosne i Hercegovine u NATO. U ministarstvu već znaju odgovor, bar su nama tako u dopisu rekli. Kampanju o ulasku u NATO pokrenulo je multimedijalno odjeljenje ambasade SAD-a u Sarajevu, a ne Ministarstvo odbrane BiH. Ministarstvo odbrane BiH dalo je saglasnost da na plakatu budu obilježja Ministarstva odbrane, jer su dva glavna spoljnopolitička cilja naše zemlje članstvo u Evropskoj uniji i NATO-u. Ko je tačno dao saglasnost, ako zamjenik ministrice o tome ne zna ništa, nije pojašnjeno. Ni savjet ministara, kaže ministar bezbjednosti Dragan Mektić, sa takvom odlukom nije upoznat. Koliko znam, to nije bilo na savjetu ministara i nismo mi o tome raspravljali. Ako je Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine dalo takvu saglasnost i dozvolilo to, onda zaista treba vidjeti unutar Ministarstva odbrane ko je i na koji način odobrio. Predsjednik Republike Srpske smatra da je promovisanje članstva u NATO-u propust srpskih predstavnika u zajedničkim institucijama, koji, kako kaže, zaboravljaju da oko tog pitanja postoji konsenzus na koji su i oni pristali da o tome odlučuju građani Srpske. Narod će reći hoće li u NATO ili neće. To koliko ja znam, to je stav SDS. Rekli smo da nećemo da idemo u NATO, dok god je Srbija izvan NATO. I mi ne želimo da imamo granicu NATO na Drini. To sam slušao Mladen Ivanča kad govori. Kako je sad odjedno moguće da se promoviše nešto u ministarstvu gdje oni imaju participaciju i gdje mogu da stave veto i kažu ne? Nedopustivo je, kaže Milorad Dodik, da se dešavaju takvi propusti, a da srpski predstavnici u zajedničkim institucijama o tome ne znaju ništa. Čini se da su odlučili da se, kako kaže, ne miješaju u svoj posao.